Zbog vanrednih okolnosti uzrokovanih pojavom koronavirusa u našoj zemlji, Islamska zajednica Bosne i Hercegovine 18. marta donijela je odluku da do daljnjeg obustavi obavljanje namaza u džematu u džamijama kao i džuma namaza. Istovremeno preporučeno je da svi medžlisi, a po mogućnosti i džemati, imaju dežurni broj telefona na koji će se članovi i pripadnici zajednice moći informisati o odlukama Islamske zajednice u BiH, ali i zatražiti pomoć i savjet. Iako su džamije zatvorene za vjernike, brojni imami odmah su se stavili na raspolaganje svojim džematlijama, posebno starijima, jer je samo dva dana nakon obustave zajedničkih namaza u zemlju uvedena potpuna zabrana kretanja za djecu i starije od 65 godina. Posebno obraćamo pažnju na iznemogle, bolesne, rizičnu grupu gdje ljudi ne mogu da izađu iz svojih kuća. Mi vodimo računa o njima, obilazimo ih, zovemo ih telefonom, kupujemo im lijekove, potrepštine, ono što njima potrebno u njihovom svakodnevnom životu i mi smo na raspolaganju svakako ja kao imam i džematski odbor. Mi smo razvili mrežu u svome džematu. Svaki dan smo u kontaktu, telefonom redovno, a on fizički dođe. Malte ne svaki dan. Donese nešto, ako ja kažem, a i kad ne kažem, on donese, čak i njegova hanuma skuha, pa donese mi i gotovo, iako ja mogu sebi skuhati. Ja sam tu u Solgbunaru, već znate, to je naš džemat, toliko godina. Znam da rade svi drugi to i da se trude, ali ja nemam riječi da ga samo Allah dragi nagradi za sve ovo, jer je sad posebna situacija. Ja imam sina koji dođe i donese mi nešto veliko, jer je on u situaciji da ne može. Ali on mi je desna ruka, Hafiz naš, ne samo meni, nego i svima. On se brine i za ostale naše džematlije. Naš motiv je hadis Božih poslanika Muhammeda alejhiselam, u kojem on kaže: najbolji čovjek je onaj koji je najkorisniji ljudima. Evo, mi imamo priliku da taj hadis sprovedemo u potpunosti, znači da budemo korisni ljudima, da ljude obilazimo, da ih pomažemo, ali evo, ne smijemo zaboraviti i trebamo da kažemo da smo jučer imali i podjelu paketa za iznemogle, za bolesne i u našem džematu i oko 20 džemata na području Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo. Medžlis Islamske zajednice Sarajevo u saradnji sa mrežom mladih Tabačkog mešćida, oni su podijelili određeni broj paketa i eto, ti paketi su, da kažemo, stigli i kod nas ovdje u džemat i mi smo to uradili juče. Tako da mi koristiti ljudima je vrlo bitno, posebno u trenucima kada im trebamo. Dokada će vanredne mjere biti na snazi u Bosni i Hercegovini, a građani u karantini, nije poznato. No ono što je sigurno jeste da će bosansko-hercegovački imami biti na usluzi džematlijama sve dok bude potrebno.